Prisutnost Božja ili Sveti Josip u društvu Isusovu. Evo vidimo na početku razmatranja ono što se traži je prvo da posvijestimo sebi da nismo sami u molitvi, nego da je Bog s nama. Dakle, da će to biti razgovor udvoje. Živjeti u Božjoj prisutnosti, u biti, to je ono glavno obilježje jednog duhovnog života, jednog, možemo reći, slobodnog kršćanskog života. Kad mi gledamo, evo, sebi smo nametnuli šutnju, izvanjsku, dakle, ta izvanjska šutnja služi da mjesto da razgovaramo s ljudima, da se saberemo i da posvetimo pozornost Bogu, da možemo razgovarati s njim. Zato tu spada ne razgovara s drugima, bilo ovako, bilo preko mobitela, bilo na drugi način, da bi evo to vrijeme stvarno bilo svo u povezanosti s Gospodinom. Dakle, da bi to bilo ne samo molitva ono vrijeme kad se moli po programu ili kad osobno molimo, nego da bi cijelo vrijeme bilo u jednom molitvanom ozračju, dakle, da bi cijelo vrijeme bili u Božoj prisutnosti. Zato Bog je uvijek prisutan, dakle, i njegova prisutnost ima različite vidove. Znači, Bog je prisutan prije svega kao stvoritelj. On je ne samo stvorio svijet i sve nas, nego je on također onaj koji sve održava u životu. Prema tome, bez njegove prisutnosti, bez njegovog držanja nas u životu, da se on makne jednu sekundu, sve bi otišlo u prah i pepeo, nestalo bi svega. Dakle, on nas drži u životu, drži cijeli svemir i cijeli svijet. Dakle, to je ona Božja prisutnost koja je vezana sa Bogom stvoriteljem. Bog je prisutan također, znamo, u Euharistiji. Dakle, tu je živi Bog. Prema tome, mi kad ga primamo s vjerom, kad ga primamo u milosti, i doista onda se hranimo njime, suobličavamo se njime. Tako nije slučajno da nam je Bog ostavio i znak da su neki sveci u naše vrijeme, evo, dakle, u 20. stoljeću živjeli samo od Euharistije. Dakle, to je recimo u Francuskoj Martha Robin, Katarina Emmerich u Njemačkoj, u Italiji Luisa Picaretta. Znači, to su osobe koje nisu ništa jele. Dakle, nego su se hranile samo time da su imali svaki dan pričest. I to po 20-30 godina. Znači, to je čudo. Božja prisutnost, dakle, pod prilikama kruha i vina, imamo tijelo Kristovo koje je stvarno hrana za našu dušu i za naše tijelo. Imamo da je Bog nazočan, prisutan tamo kako je on obećao, kako Isus rekao u Evanđelju, gdje su dvojica ili trojica u moje ime, ja sam s njima. Znači, to je ono što vidimo da je to jedan drugi oblik Božje nazočnosti. Imamo također Božju prisutnost koja se zove obitavanje, a to je da u svakoj duši koja je u milosti, Bog je tu nazočan. Prema tome, svaki put kad smo mi u stanju milosti, onda je Bog u nama. I dakle, i sveci su, dakle, ga otkrivali u sebi i mogli onda s njim se obraćati, razgovarati. I evo, dakle, to je ono što Bog onda ima jednu odaju u našoj duši, svečanu odaju, gdje on kraljuje, gdje nas on čeka, gdje je on s nama. Čovjek onda nikad nije sam, uvijek može biti s Bogom. Znači, mi danas vidimo da ljudi kupuju razne kućne ljubimce da bi im pravili društvo. Dakle, posebno stare osobe, napuštene, ne žive s nikim. Dakle, onda im ti kućni ljubimci prave društvo. Dakle, i oni često ih s njima razgovaraju. A to djeluje smiješno, a da ne kažem nakaradno, kad se pasu obraća, sine, dođi sine, mami, dođi, ili ovako nešto. Znači, to je ono što je oni ni ne primjećuju, dakle, ali jednostavno su se neke stvari iskrivile. A u biti, taj kućni ljubimac je nadomjestio one osobe koje tu nedostaju.
djecu koja su tu zakazala, dakle prijatelje kojih više nema ili šta, ili su također zakazali. I evo tu se na neki način kompenzira samoća na taj način. Ali dakle, da postoji jaka vjera, onda to ne bi bilo potrebno. Čovjek bi cijeli dan mogao biti u društvu s Bogom i druži se s njim na razne načine. Tako Bog nas nikad ne ostavlja. Mi smo oni koji njemu okrećemo leđa. Vježba prisutnosti Božje. Dakle, to je pobožna vježba koja je najkorisnija dušama. Jer duša tako može pronaći Boga u sebi, ali pronaći Boga u svim stvorenjima koji okružuju, u svijetu koji je oko nje, u prirodnim ljepotama. Dakle, vidjeti Božji trag, vidjeti Božji odraz. Autor knjige Nasljeduj Krista, koja je jedan klasik, kaže: obratite se Bogu svim srcem, ostavite ovaj lažni svijet i vaša duša će pronaći počinak. Isus Krist će doći k vama, ući u vas i daće vam da kušate slatkoće njegovih utjeha, ako mu pripremite boravište dostojno njega. Znači, ako se mi pobrinemo da Bogu pripremimo odaju u svojoj duši dostojnu njega, dakle, Bog će doći, ispunit će nas svojom prisutnošću i dat će nam, dakle, da kušamo njegove milosti, slatkoću, njegova božanstva. Kršćani koji se trudi hodati u Božoj prisutnosti, nalazi Boga svugdje. Nalazi ga izvan sebe i nalazi ga u sebi. Sve ga povezuje s Bogom. Ovdje kad vidimo, imamo kapelu, tu je Gospodin u presvetome, imamo ovaj veliki vrt, cijeli kompleks, dakle, koji nas također, evo, približava Bogu. Imamo svete slike, križ u svaku svojoj sobi ili neku svetu sliku. Sve su to, dakle, slike ljudi su koristili i raspela zato da ih podsjeti na Boga, da se on preko toga pogleda, poveže s Bogom. Ljudi su to, naši stari su radili one krajputaše, križeve na raskršću, ili dakle na uglovima zgrada bi stavili Gospinu sliku ili mali oltarić i slično. I to vidimo u starim gradovima, recimo ima u Splitu, još se sačuvalo na nekoliko mjesta. Ali to je bilo praktički u svim našim gradovima. U Rimu to vidite, u centru Rima također na puno mjesta. Znači, ljudi su tako imali, sve te slike su bili podsjetnici i raspela da se sjetiš i da onda se srce okrene Bogu i da budeš s njim. I onda te posjeti, evo, raspelo u kući, posjetite kad izađeš vanka, posjetite sveta slika i slično, i čovjek onda stvarno evo, ima priliku da tu svijest o Božoj prisutnosti održava i da stvarno ne bude sam, nego da bude s njime. Kad se radi obred vjenčanja, onda mladenci mogu birati, to je fakultativno, znači ostavljeno na njihovu želju, hoće li kad daju bračne zavjete, hoće li prisegnuti još nakon toga na raspelo i potvrditi, evo, te zakletve, te zavjete tom zakletvom nad raspelom. Dakle, to je dodatak obredu i tu se onda preporuča onima zaručnicima koji se na to odluče da izaberu raspelo koje će onda držati na vidnom mjestu u crkvi, u svojoj bračnoj sobi, u dnevnom boravku ili drugdje, koji će ih posjećati da su, evo, dakle, na taj dan kad su sklopili brak i na svetost braka. Tako kako vidimo da je ljubav domišljata i tu nam je uzor Sveti Josip, jer je on to imao na jedan poseban način. On je živio u društvu Isusovu, praktički većinu Isusova života. On ga imao stalno uza se.
Znači, to je ono što vidimo da je nešto jedinstveno. Znači, to je ono što imaju sveti u nebu. Ali evo, on je dakle tu imao privilegiju skupa s Gospom da živi nekoliko desetljeća u društvu Isusovu. Jasno da postoje one stvari u životu koje su mogle učiniti da on na to zaboravi. Kao što mi možemo zaboraviti, evo, da je brak osnovan na ljubavi i kao što mogu onda muž i žena zanemari jedno drugo pa se ljubav ohladi. Znači, i on je tu imao Isusa u svome čovještvu i mogao je na neki način to držati zdravo za gotovo i to zanemari kao što mi zanemarimo pričest. Izbljedi nam, evo, svetost koja je tu, da je to sam Gospodin. Ali kako vidimo, to se po svemu sudeći kod njega nije dogodilo, jer on je imao kušnje, ali dakle, sama prisutnost Isusa u tijelu i prisutnost Majke Božje pomagali su mu da on nema oko toga nikakvih poteškoća. Da bude s Isusom u njegovom čovještvu i da bude preko njegovog čovještva u društvu sa Bogom. Zato sveta Terezija kaže da je ljudskost Isusa Krista vrata koja nas uvode u svetište božanstva. Zato on kaže, ja sam put, istina i život. Evo, dakle, Bog nas se na taj način toliko približio da učini da preko njegova čovještva nam svima bude dohvatljiv, svima nam bude dostupan. Josip je imao priliku da živi u tom oceanu svjetla i uzvišenosti koju je donosio Isus. I on nije prestajao, dakle, kontemplirati, ljubiti i klanjati se, obožavati utjelovljenu riječ koju je mogao vidjeti sa svojim očima, dirati sa svojim rukama i dakle i koju je hranio sa znojem svojih ruku. Razlika je između kontemplacije i meditacije. Meditacija ili razmatranje je jedan niži oblik ove misaone molitve, a kontemplacija viši oblik. U razmatranju ili meditaciji tu je čovjek aktivan svojim razumom. Tu spada, evo, ovo što mi radimo, spada ono što je božansko čitanje, lekcio divina i slično. Dakle, tu čovjek razumski stvari promatra, analizira, raščlanjuje i da mu to pomogne da dođe do kontemplacije. A kontemplacija je motrenje, to bi mogli prevesti, dakle, na hrvatski. Dakle, tu razum sad ostane pasivan, više on ne djeluje, on je sve odradio i sad se čovjek prepusti na jednostavno divljenje, motrenje, gdje čovjek na jedan tihi način prima od Boga. Znači, on je do tada se trudio da se upozna, da približi Bogu i slično, radio je svojim razumom, svojim naporima, a sad, evo, jednostavno Bog mu daje njemu odgovore na drugi način. I on je, evo, tu otvoren za primanje. Kako se mi nekad možemo diviti prirodnim ljepotama, pa onda promatra zalazak sunca ili izlazak sunca ili nešto drugo, i evo tu nas to ponese. Dakle, to je ono motrenje. Dakle, tako isto vidimo i u odnosima s ljudima koji se vole. Dakle, oni njih dvoje koji se vole, mogu se gledati jedno drugo, dakle, i nemati nikakvu potrebu da govore ili se samo držati za ruke. Dakle, i tu, dakle, događa se jedna razmjena, jedno povezivanje duša, jedno uzajamno obogaćivanje na jedan način, bez riječi, bez misli posebni, nego evo, prepuštanje. Tako isto i sa Bogom. Dakle, zato vidimo da
Ignacije kaže, kad te nešto pogodi, zadrži se na tom onoliko koliko te drži u vježbi razmatranja. Dakle, Bog ti preko toga progovara, zadrži se koliko treba na toj jednoj maloj stvari i vidit ćeš da će iz toga izaći puno toga. Josip je imao privilegiju da već u ovom svijetu kuša sreću koju imaju sveci u raju. Sveti Franjo Saleški kaže, vježba Božje prisutnosti je draga vježba blaženika. Dakle, to je dapače stalna vježba blaženstva. I to o tome govori Gospodin. U čemu se krije sreća u raju? Krije se u društvu sa Gospodinom. Da je to ono što čovjeka ispunja i to nije nikad dosadno, nego to stalno je u pokretu, stalno je ta sreća koja raste i ne zaustavlja se. Zato je karikatura raja ono što nam kaže svijet da je u paklu ekipa, a da je u raju klasična glazba i dosadna. Znači, zato jer ovaj svijet ne razumije Boga. Koju sreću Bog donosi, to se može razumjeti samo onaj koji ljubi ili želi ljubiti Boga. Dakle, može kušati što to donosi. Sreća u raju se sastoji u tom blaženom gledanju, dakle, u uživanju Boga. Evo, biti u njegovoj prisutnosti, moći ga vidjeti, moći ga, dakle, gledat. Evo, to je, dakle, onaj vrhunac sreće. I kako je Bog svemoguć i kako je Bog, dakle, nadilazi čovjeka, nikad tu nećemo moći reći iscrpili smo izvor. Izvor je neiscrpan. Gospodin kaže, anđeli vide uvijek lice moga Oca koji je na nebesima. I ako je kraljica Isabe smatrala blaženima sluge Salamonove, jer su bili stalno u njegovoj prisutnosti i slušali riječi mudrosti koje su izlazile iz njegovih usta, koliko će biti blaženija vjerna duša koja živi stalno u društvu onoga kojega anđeli žele vidjeti. I žele ga, dakle, stalno gledati, iako ga stalno gledaju. Josip je blažen jer je mogao pričati dugo vremena sa Isusom, koji je Božja riječ, nestvorena mudrost. I koliko je, dakle, slasti mogao pronaći u tim njihovim razgovorima. Još onda, kad je Isus tek počeo izgovarati prve riječi, još onda kad nije izgovarao ništa, nego kad ga je samo gledao i kad je reagirao na njegov dodir, na njegovu riječ i slično. Koja je predivne učinke proizvodila na Josipovo srce prisutnost vidljiva i stalna Boga. On je tu Boga imao stalno dostupnim. I potom je bio povlašteniji od bilo kojeg drugog sveca. Mi vidimo da su sveci imali milost da vide Gospodina nekad ili da ga drže u naručju, kao što vidimo kod svetog Ante, ali evo tako isto i Ozana Kotorska, dakle imala tu milost i drugi naši sveci, dakle, ali to je se dogodilo iznimno nekoliko puta i to je, evo, dalo ogromno svjetlo i ogromnu radost za cijeli život. Josip je to imao stalno. I to mu je pomagalo da njegova sabranost stalno raste. Njegov žar ljubavi se stalno obnavlja i raste također. Origenov otac, sjeća se sam Origen, da bi on po noći, kad bi svi spavali, došao bi, poljubio bi grudi Origenova, svoga sina. Jer je bio uvjeren da u grudima, u duši Origenovoj, dakle, ima tabernakul, da je, dakle,
Bog prebiva u toj nevinoj duši i da se on može pokloniti u Bogu. Koliko puta se Josip probudio i otišao da obađe Isusa u koljevci, da ga motri, da ga ljubi pogledom, da evo bude u njegovom društvu. Na putu u Egipat i na drugim putovima često ga je nosio u rukama, upravljao mu je koracima. Ako su blagovali su skupa. I dok je Josip njega hranio zemaljskom hranom, Isus je Josipa hranio svojim božanstvom. Vidimo da su učenici na putu u Emaus samo jednom, lomeni kruh skupa s Gospodinom. I oni su samo iz tog jednog puta osjetili da srce gori u njima od božanske ljubavi. Sad zamislimo kad se to Josipu događalo svakodnevno. Josip je obavljao svoj posao i to opet u društvu s Isusom. Dijeleći s njim teret i napor, primajući od njega pomoć. Dakle, on ga je morao učiti, on je morao biti glava obitelji, bio je onaj koji je zapovjedao i Mariji i Isusu. I oni su ga slušali. Ako je pričao, to je u pravilu pričao samo s Isusom i Marijom. Ako je slušao je onda Isusov glas, koji ga je zvao Oče. I koja je to bila razmjena ljubavi očinske i sinovske s jedne i s druge strane. Jedan i drugi su živjeli kao otac i sin. I izvršavali su dužnosti koji je svaki od njih bio dužan kao otac i kao sin. Josip je davao Isusu smještaj i ono što mu je potrebno za život. A Isus je odgovarao na tu skrb očinsku sa sinovskom ljubavlju i poslušnošću i poštivanjem. On ga je pratio svugdje i iskazivao mu poštovanje. On je Josipa pratio i u smrti. I zato je on zaštitnik iz dobre smrti i zato se često Josipa prikazuje na samrtnoj postelji u društvu Isusa i Marije. Oni su ga ispratili k Ocu. Isus je primio njegov zadnji uzdah i zatvorio mu oči. Josip se mogao stalno diviti tome otajstvu da Bog koji se učinio čovjekom, da je dan njemu, da mu bude sin i da je poslušan, podložan i da mu daje ljubav. Privilegije unutarnjih duša koje su zapaljene ljubavom Božjom da prenose to na druge. I svetost koja je sjala punim svojim sjajem u liku svetog Josipa, preko njegove skromnosti, preko, njegovog lica koje je bilo vedro, mirno, preko njegovih pogleda u kojem se moglo vidjeti nevinost i čistoća, preko slatkoće njegovih riječi i preko ljepote njegove duše, koja je dolazila do izražaja na razne načine. Oni koji su ga susretali, dobivali su jedan poticaj, jedan jaki primjer koji ih je oduševljavao za Boga. I to ih je približavalo Bogu. Svetost ne ostavlja nikoga ravnodušnim.
I svi mi koji se trudimo imati duhovni život, dakle, pozvani smo da se stavimo pod zaštitu Svetog Josipa, da nas on vodi u tom duhovnom životu. Da nam pomogne da ga nasljedujemo. Po uzoru na njega, naša pozornost stalno mora biti usmjerena prema Isusu, koji boravi u našim srcima, kao u jednome raju, gdje želi da ga upoznamo, da ga ljubimo i gdje želimo i gdje on želi da bude s nama. Zato je važno da mi tu svijest o njegovoj prisutnosti držimo živom. Da čuvamo srce u čistoći i u jednoj nenavezanosti na stvorenja, da ne dopustimo da nam stvorenja onečiste srce ili da ga zarobe. Moramo imati slobodno srce za Boga. Dakle, zato je Bog prvi i u braku. Dakle, muž i žena su pomoć jedno drugome, dakle, da preko međusobne ljubavi, naravne, da se pomažu jedno drugome, da budu sveti, da ona naravna ljubav prema Bogu bude sve veća u njihovom braku. I da ta se njihova ljubav prema Bogu preljeva na djecu. Zato je važno da u srcu bude na prvom mjestu Bog. Nemoguće, kaže Sveti Ambrozije, da naša duša može primiti svjetlo, čisto svjetlo Božje prisutnosti, ako je duša zagađena grijehom. Dakle, jednostavno ne možemo mi to onda primiti Boga. Zato je važno izbjegavati sve ono što nam oduzima mir duše, što nas uznemiruje. Evo, kad gledamo grijeh, mnogi prikazuju grijeh kao privlačni, ali kad gledamo koje on sve posljedice ostavlja, kad bi čovjek bio pošten prema sebi pa rekao, evo, ajmo vidi, evo, šta sam dobio ja recimo u preljubu. Činio sam preljub, ok, ali šta je to izazvalo? Dakle, izazvalo je, dakle, da je to potreslo cijeli moj brak, cijelu moju obitelj, iako niko za to možda ne zna. Zašto? Zato jer ja sam onečistio dušu, izgubio sam Božju milost. Dakle, nema više onaj čisti odnos prema svojoj ženi, da mogu pogledati u oči sa potpunim predanjem. Ona osjeća da se tu nešto promijenilo. Ona je onda destabilizirana. Djeca osjećaju da je tu nešto drugačije. I onda i ona nisu sigurna više u roditeljsku ljubav. I onda ako se ta veza zadrži, onda treba se živjeti, sakrivati skriveno, treba se voditi dvostruki život, koliko laži, koliko skrivanja, koliko napora, koliko muke. Dakle, a čemu sve to? Može se živjeti jedan život o Božjemu koji je, dakle, ispunjen, koji je sretan, koji čini da je ovaj život bude predokus onog vječnog života u raju, dok život u grijehu čini da mi živimo već sad u paklu. Imamo predokus pakla ovdje na zemlji. Najbolje sredstvo da se zadrži Božja prisutnost je da kao Josip imamo uvijek Isusa pred očima. Misterij od tajstva njegova života, njegove riječi, dakle, i da to nosimo u svome duhu i u svome srcu. Dakle, zato se mi uvijek vraćamo na ista tajstva. U krunici, u križnom putu, u Svetom pismu, a i kako vidimo, uvijek otkrivamo nove stvari. Bog je neiscrpan i njegova tajstva su neiscrpna. Ona su dana nama da mi u njima pronalazimo uvijek novo svjetlo za svoj život. Zato Ignacije kaže, primijeni to onda na sebe. To što vidiš, to što čuješ, to što vidiš da oni rade, primijeni to na sebe. Što to tebi govori, što ti trebaš učiniti.